Osvrnuši se na sušu i otežane uslove za poljoprivredne proizvođače, pokrajinski sekretar za poljoprivredu istakao je da agrarni budžet Vojvodine finansijski nikada nije bio značajniji i dodao da će rebalansom pokrajinskog budžeta biti u pokrajinskom budžetu novih 300 miliona dinara namenjenih za poljoprivredu i vodoprivredu za pripremu projektno-tehničke dokumentacije za realizaciju novih hidrosistema za navodnjavanje. Za poljoprivredu, konkretno za projektno-tehničku dokumentaciju za regionalne hidrosisteme za navodnjavanje, gde ćemo sa tim projektima dodatno konkurisati kod Abu Dhabi fonda za razvoj, gde već imamo u fazi realizacije 11 regionalnih hidrosistema. Moram napomenuti da samom činjenicom da imamo ovolika značajna sredstva u agrarnom budžetu, da to je uzrokovalo i povećano interesovanje poljoprivrednika. Moram napomenuti da smo pored kvantitativnog i kvalitativno unapredili mere agrarne politike, dakle povećali smo maksimalan iznos finansijskih sredstava po poljoprivredniku i povećali smo nivo povraćaja po poljoprivredniku, dakle po mnogim konkursnim linijama za sve poljoprivrednike nivo povraćaja je do 60%. Pokrajinski sekretar osvrnuo se i na aktuelnu situaciju u vezi sa izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu i ocenio da je intencija tih izmena da se zaštite domaći poljoprivredni proizvođači i onemogući potpuna liberalizacija tržišta poljoprivrednim zemljištem. Želim da napomenem da je vrlo jasan stav po tom pitanju i izmenama i dopunama želimo da zaštitimo interese domaćih poljoprivrednika. Nažalost, oni koji su o tome pregovarali 2008. godine kada je potpisivan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju nisu o tome dovoljno vodili računa i zaista je politikanski i nedopustivo i apsurdno i demagoški sada u 2017. godini ovoj vladi govoriti i da kažem, na neki način prebacivati odgovornost po tom pitanju. Radojević je još jednom ponovio da ne treba dozvoliti prodaju zemlje strancima, dodajući da će izmenama i dopunama zakona zapravo biti postavljeni limiti i kriterijumi koji će tu kupovinu ograničiti.